Pratite Top A1. Ja sam Nemanja Lacman, a ovo su vijesti dana. Marković indirektno saopštio da vlada neće povući zakon o slobodi vjeroispovijesti iz procedure. Davidović preživio atentat. Lavice nadigrala Švedsku, olimpijske igre sve bliže. Na sjeveru snijeg, u ostalom dijelu države kiša. Premijer Duško Marković kazao je da se očigledno radi o političkom PR-u, komentarišući odluku demokrata da napuste odbor za izborno zakonodavstvo i povratak uslove povlačenja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Marković je indirektno saopštio da vlada neće povući zakon iz procedure. Ne znam šta su suštinski razlozi takve odluke demokrata što se tiče zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i u nastavku. Je programska obaveza vlade. Vi znate da je ovaj zakon u programu rada vlade za ovu godinu u drugom kvartalu, a bio je i u programu rada vlade i 2017. godine. Ako je DPS pomislila da će zakon o slobodi vjeroispovijesti kao 2016. biti pogonsko gorivo za novi izborni proces i bježanje od izbornih reformi, preračunala se, saopštio je Dženan Kolić, poslanik demokrata. Ja, musliman iz Bijelog polja, od oca Hazira i majke Zumrete, vam neću dozvoliti da me posvađate sa mojim komšijama, bjelopoljcima, crnogorcima i srbima sa kojima živim u vratskoj slozi ljubavi i miru već decenijama. Vas, napadače na pravoslavce, prezirem na isti način kao i što prezirem one koji 3 decenije po vašem nalogu napadaju i verbalno vrijeđaju muslimane i bošnjake, istakao je Kolić. Dodao je da zakon o slobodi vjeroispovijesti izborni PR predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića i premijera Crne Gore Duška Markovića, što je, kako dodaje, potpuno jasno i građanima Crne Gore, ali i međunarodnoj zajednici. Nisu po jedan susret mitropolita i premijera i susret sa potpredsjednikom vlade Zoranom Pažinom i ministrom Zenkom, dijalog kakav je tražila Venecijanska komisija, kaže za TV Budva koordinator pravnog savjeta mitropolije Velibor Đomić. Pažina optužuje za brutalnu manipulaciju i za tvrdnju da mitropolija nije željela dijalog. Pažin je tražio da sve bude zatvoreno za javnost i uslovljavao razgovor samo na mišljenje venecijanaca. Status imovine, vjeronauke u školama, pravno ubijanje crkava i vjerskih zajednica sa stečenim pravnim subjektivitetom proglasio je za politička pitanja, navodi Đomić, i dodaje da je Pažinu jasno rečeno da su za mitropoliju to isključivo pravna pitanja, zaključio je on. Nikšićki privrednik Miodrag Daka Davidović posle oružanog napada na njega i episkopa budimsko-nikšićkog Joanikija oporavlja se. Dobro sam, hvala svima na ogromnoj podršci, kazao je Davidović za portal Novosti. Vladika Joanikije također dobro. Na Davidovića je sinoć pucano iz snajpera, dok je u beogradskom hotelu Crown Plaza sjedio sa Joanikijem. Metak je prošao kroz prozor hotela, a samo pukom srećom je Davidović izbjegao smrt. Nedugo nakon pucnjave, na parkingu ulici Omladinskih brigada, zapaljen je automobil marke Renault Megane. U vozilu je pronađena i puška. Prema prvim informacijama, upravo iz te puške je pucano na Davidovića. Istražitelji MUP-a Srbije koji rade na rasvjetljavanju pokušaja ubistva biznismena Dake Davidovića ne isključuju mogućnost da je nalog za napad stigao iz Crne Gore, tvrdi portal Borba, pozvavši se na to da im je informacija potvrđena iz vrha MUP-a Srbije. Davidović, pokazuju prvi rezultat istrage, nije imao neprijatelje u Srbiji. U vrijeme napada bio je u društvu vladike Srpske pravoslavne crkve Joanikije. Istražitelji ispituju je li napad povezan sa najavom sabora koji je trebao da bude održan 21. decembra u Nikšiću, piše Borba. A uredništvo portala Standard podnijelo je prijavu Centru bezbjednosti protiv portala InfoRes zbog širenja dezinformacija kojima su ugrozili, kako kažu, sigurnost zaposlenih tog medija. Infos je objavio tekst sa naslovljen "Sve bilo unaprijed pripremljeno", a AMB medije objavio da je Davidović ubijen. Provjerom uredništva, koje je nezvanični izvor, koje je dezinformisao novinara, utvrđeno je da je u pitanju funkcioner SNS-a Vladimir Đukanović, koji u svakom slučaju nije bio relevantan izvor za davanje informacije o stanju Davidovića. Novinar Standarda, koji je napravio grubu grešku, danas je dobio otkaz, saopštava taj medij. Uredništvo se zbog grube greške novinara izvinilo biznismenu Davidoviću i njegovoj porodici. Funkcioner SNS-a Vladimir Đukanović demantovao da je on dao nezvaničnu informaciju portalu Standard da je Davidović ubijen. Pod punom krivičnom i moralnom odgovornošću želim da kažem da me niko sa tog portala nije kontaktirao u vezi sa informacijom o stanju gospodina Miodraga Dake Davidovića, saopštio je u izjavi za InfoRes Đukanović. Direktor Atlas Grupe Duško Knežević oglasio se povodom ranjavanja biznismena Dake Davidovića, poručivši da je uz njega i da ima njegovu podršku. "Daka, Boži čoveče, izdrži do slobode, tvoj DK", napisao je Knežević u opisu videa na Instagramu.
Demokratski front tvrdi da iza napada na Miodraga Daku Davidovića stoje politički motivi i dovodi napad u ravan sa ubistvom Duška Jovanovića i Pavla Bulatovića. DF u saopštenju nakon napada na Davidovića i vladiku Joanikija, koji je bio u njegovom društvu, navodi da je to kukavički i podmukao čin kojim se želi poslati poruka, kako kažu, čitavom našem narodu. Taj pokušaj ubistva izveden je neslučajno, baš nekoliko dana prije Velikog sabora u Nikšiću i neposredno nakon stavljanja u skupštinsku proceduru zakona protiv SPC, navodi DF u saopštenju. Ujedinjena Crna Gora s velikom zabrinutošću iščekuje rezultate istrage u Beogradu. Odabrati priliku da se pokuša ubistvo Davidovića u trenutku kada je bio u društvu vladike Joanikija zaista predstavlja zlokobnu poruku i crkvi i narodu, poručuju iz Ujedinjene. Smatraju da je jasno da je neko dobro isplanirao atentat, jer kako kažu, sve što se potom desilo ukazuje da je riječ o profesionalcu i uigranoj ekipi koja spaljuje tragove za sobom. Vjerujemo da će istražni organi Srbije rasvijetliti slučaj te da ćemo ubrzo saznati punu istinu, ističu iz Ujedinjene Crne Gore. Bezbjedonosna situacija je u Crnoj Gori stabilna, naša država je u međunarodnim okvirima tretirana kao veoma bezbjedna destinacija, što je rezultat profesionalnog i efikasnog rada i svih subjekata u sistemu bezbjednosti, o čemu ćemo i dalje istrajavati, istakao je direktor uprave policije Veselin Veljović prilikom postavljanja kamena temeljca za novi objekat specijalne policije. Nije zaočekivati da ćemo u izbornu godinu ući sa dogovorom o izbornom zakonodavstvu. Izlaz iz te situacije je dijalog, smatra potpredsjednik tog odbora Genci Nimambegu. Kaže da je teško predvidjeti u kom pravcu će dijalog ići. Imamo prijetnju opozicije da neće prihvatiti izbore planirane za narednu godinu. Dijalog je ključna stvar, ali u ovom trenutku ne mogu da predvidim način u kojem pravcu se to dešavati, kazao je Nimambegu za Antenu M. Crnogorska ekonomija bi gašenje Montenegro Airlinesa zbog nasljeđenih finansijskih dubioza iz prethodnih 20 godina doživjela veliku štetu sa nesagledivim posljedicama na duži period, saopštio je predsjednik vlade Duško Marković. Vlada nije htjela da preuzme taj rizik, kazao je Marković u Vili Gorica. Premijer smatra da će se usvajanjem predloga zakona o ulaganju u konsolidaciju i razvoj nacionalnog avioprevoznika riješiti pitanje duga za poreze i doprinose za zaposlene u prethodnih 20 godina, kao i dugovanja prema bankama i partnerima. Srbija je spremna da pregovara o kompromisnom rješenju kosovskog problema, a ako neko misli da dođe u Beograd i kaže nam da priznamo Kosovo i Metohiju kao nezavisnu zemlju, to se neće dogoditi, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u intervju za grčki dnevni list Katimerini. Na pitanje o scenariju razmjene teritorija, Vučić je podsjetio da je Srbija uvijek tražila kompromis i da ne želi da se nametne rješenje koje će biti u interesu samo jedne strane. Mi smo spremni i otvoreni da pregovaramo o bilo kakvom kompromisnom rješenju. Neki pominju druge modele, ali ne nude nam ništa konkretno, rekao je Vučić. Rukometašice Crne Gore u posljednjem meču glavne runde na svjetskom prvenstvu u Japanu nadigrale su ekipu Švedske 26-23, čime su obezbijedile nastup na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre u Tokiju. Lajvice su grupu završile kao treće plasirane, pa ih očekuje borba za peto mjesto. Sutra nas očekuje promjenjivo do potpuno oblačno, krajem dana i tokom noći kiša, a u višim planinskim predjelima na sjeveru i susnježica i snijeg. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 8, a najviša dnevna od 2 do 15 stepeni. Pratili ste Top A1. Hvala na pažnji.